9 sati i 17 minuta, gledate Sarajevsko jutro. Moji naredni gosti su mladi, talentovani, napredni matematičari i fizičari, pa vidjet ćemo da li matematičari ili fizičari. Naime, 10. zimski Infima kamp održan je od 18. do 24. januara, organizator Međunarodna srednja škola u Sarajevu. Ovaj kamp privukao je oko 140 učesnika. Tim povodom razgovaramo sa Azurom Avdićem i Neilom Subašić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro, Ivana. Evo, recite nam nešto više o 10. jubilarnom zimskom kampu. Pa, Infima u suštini to je organizacija, to je jedna neformalna grupa naših učenika, sadašnjih i bivših međunarodne srednje škole. To se naravno godinama proširilo na učenike, kao što ste rekli, širom Bosne i Hercegovine i oni već 10 godina organizuju ove Infima kampove, takmičenja. Sama riječ Infima, to je skraćenica informatika, fizika, matematika, odnosno ti mladi nadareni učenici, oni žele da afirmišu Bosnu i Hercegovinu, da je predstave u što boljem svjetlu u svijetu i regionu i u suštini da promovišu izučavanje tih prirodnih nauka. Tako da su oni organizovali u tu Infimu, prave te kampove 4 puta godišnje i evo već 10. godinu ovaj zimski kamp uspio okupiti preko 140 učenika širom BiH, što je jedan veliki uspjeh. Da. Evo, Naila, bili ste učesnica ovog kampa. Kakva su vaša iskustva? Pa, moja iskustva su zaista divna. Prvenstveno zašto sam upisala srednju školu koju sam upisala, jer još dok sam u osnovnoj školi bila, dok su bile te dileme, čula sam mnogo dobrih preporuka od tadašnjih takmičara na poljima matematike, fizike i informatike i oni su rekli da im je slušanje ovih predavanja unutar kampova koje organizuje organizacija Infima mnogo pomoglo da poboljšaju svoje rezultate. A vidjela sam da nije samo to u pitanju, jer mnogi učenici će reći zašto mi baš odvojimo 5-6 dana svog raspusta da bi samo kao mrtvi štreberi sjedli i učili. Nije to tako. Na ovom kampu se okupe učenici iz čitave Bosne i Hercegovine i to su prijatelji koje smatram da ću poznavati doživotno, jer imam mnogo zajedničkih interesa. I tako da, na primjer, poslije kampova, poslije 6 sati mi skupo odemo u grad ili nešto tako. A pored svih tih druženja imamo i odlična predavanja koja su mnogo pomogla u napretku. Ja sam na sebi vidim napredak i nadam se da ću napredovati također i u budućnosti. A to za štreber, pustite vi tu priču. Evo, nedavno je student koji imao prosjek 10,0 na Prirodno-matematičkom fakultetu dobio posao zastalno na univerzitetu u Švicarskoj, a danas IT programeri zarađuju, da kažem, solidne novce za naše uslove ovdje, tako da samo se vi držite prirodnih nauka, pustite vi te priče, bit će vam sigurno lakše u životu. Evo, spomenuli ste šta je vaša specijalnost, da li ste se opredijelili već, da li više fizika ili matematika ili informatika, šta vas nekako više Ja sam se opredijelila za matematiku. Imam mnogo prijatelja i fizičara i informatičara, ali mene je matematika najviše privukla. Još i u osnovnoj školi sam pokazivala solidne rezultate na takmičenjima, opštinskim i kantonalnom nivou. Ali kad sam krenula u ovu školu, kad sam došla na kantonalni nivo, bez problema smo osvojili prvo mjesto i prolaz dalje na federalno. Na federalnom sam se mnogo iznenadila s 3. mjestom i ove godine, ako Bog da, nadam se da ću proći na neki viši nivo takmičenja. Evo, još jedno pitanje za Azura. S obzirom da se zove zimski kamp, jel to znači da imaju i ljetni kampovi? Pa da, u suštini 4 kampa su organizuju se godišnje. Ovaj zimski kamp, zove se zimski zato što se organizuje baš u januaru kada su učenici na ovom zimskom raspustu. U suštini, oni svoje slobodno vrijeme vole da utroši u produktivan rad, tako da mi smo iskoristili taj zimski period kada oni odmaraju, da upravo tada ih okupimo kada nemaju druge predmete, nemaju neke zadaće iz drugih nekih stvari, tako da se mogu fokusirati upravo na to. A naravno, osim zimskog kampa postoji i ljetni kamp i također još 2 kampa. Jedan je u novembru, a jedan je nekad u proljeće pred sama ova takmičenja za ove takmičare koji su prošli dalje, koji trebaju predstavljati Bosnu i na međunarodnom nivou i tako. Sada pitanje. Kako animirati ovih 140 mladih ljudi, hajde možemo reći možda budući vrhunskih informatičara, fizičara i matematičara, kako ih motivisati da ostanu u Bosni i Hercegovini i urade, da kažem, neke velike stvari za svoju domovinu? Da li je dovoljno
društvo uključeno u cijeli taj proces i da li imate neke ideje kako ih evo od ovih još ranih faza prije nego što upišu fakultet motivisati da ostanu ovdje? Pa u suštini danas imamo situaciju, vi ste u pravu, situacija u Bosni i Hercegovini je poprilično teška što se tiče mladih i oni pokušavaju gledati da svoj uspjeh, koji im najviše ponudi mjesta za napredovanje, oni tu i napreduju i idu tamo. I nažalost dosta mladih odlazi, ali ono što ova Infima organizacija pokušava da uradi jeste da upravo predavači koji su na ovim kampovima su bivši učenici, bivši takmičari, odnosno čak i neki trenutni takmičari koji su 3. ili 4. razred, koji su već imali neka iskustva. Tako da oni ovim međusobnim druženjem, ovi kampovi su veoma bitni da se oni zbliže i da gledaju te starije kao neke uzore u životu. A ti stariji, naravno, ugledajući se na prijašnje generacije, neko je njima objašnjavao te predmete, predavao i tako slično. Tako da oni, kad vidje tu svu atmosferu, dobiju neki osjećaj da i oni žele sutra doprinijeti pomoć. I tako iz generacije u generaciju njegovanjem te tradicije dosta njih ipak i ostane. Da. Evo, Nejla, još jedno pitanje za vas. Kako je protekao ovaj kamp? Konkretno, rekli ste predavanja, da li je tu bilo neko međusobno, da kažem, takmičenje, testovi? Kako je to sve izgledalo? Je li bilo zabavno i poučno, naravno? Naravno, bilo je mnogo zabavno i poučno. Ujutro imamo predavanja, 1 ili 2, popodne imamo test koji je na neki način simulacija takmičenja i pošto dolaze učenici čitave Bosne i Hercegovine, konkurencija je jako, jako velika i ti testovi su mnogo teški, tako da znamo po 3-4 sata sjediti raditi te testove, ali na kraju to se isplati jer ta vježba, na neki način proba za takmičenje, na kraju ona će nam najviše pomoći da mi sami probamo raditi te zadatke koje nama profesori objašnjavaju. Ne samo da samo slušamo njihova predavanja, nego da sami radimo na sebi. Da. Pretpostavljam da ćete upisati Prirodno-matematički fakultet. Pa razmišljam, to mi je jako dobra opcija ili je to tehnički fakultet i vidjet ćemo još kakvih opcija mi se otvori. Ja vam želim puno sreće, a evo pitanje zadnje za mog gosta Azura Avdića. Planovi za naredni period? Planovi za naredni period. Planovi su ovako, mi trenutno sumiramo rezultate ovog posljednjeg kampa. Jako dobar odziv je doprinio da imamo jednu ideju da u stvari pozovemo predavače i učesnike na takmičare širom regiona. Znači, ta djeca na regionalnim takmičenjima također, oni se poznaju međusobno, oni su rivali, takmiče se, ali ako mi njih uspijemo sve okupiti na jednom mjestu, Bosna i Hercegovina će biti na neki način centar izučavanja nauke i promovisat ćemo i našu državu, a i oni će međusobno da se organizuju takmiče, vide uživo, tako da imat će jedno veće prijateljstvo i veće rivalstvo. A eto, ovom prilikom bih i da se zahvalim svim dosadašnjim predavačima koji su naši bivši učenici, ne samo naši učenici, tu su neki predavači iz udruženja matematičara. Ovom prilikom bih da se zahvalim i profesoru Aleu Lavčolu, koji je u stvari naš profesor u međunarodnoj srednjoj školi i on je u stvari pokrenuo sve ove kampove u inicijativu i tako. Hvala vam lijepo na gostovanju, puno uspjeha u daljem radu i vidimo se ponovo. Hvala vam. Moji gosti bili su Azur Avdić i Nejla Subašić. Ostanite sa nama još neke 3 minute.